U toku jučerašnjeg dana od 12 časova do 6 popodne vakcinisali smo ukupno smo vakcinisali 303 građana. Moram da kažem da je veće interesovanje za Sinopharm kinesku vakcinu nego što je to za AstraZeneca. 261 građanin se juče izjasnio za kinesku vakcinu, a 42 građana su se izjasnila za AstraZeneca. Što se tiče današnjih dana, počeli smo od 8 ujutru i trajeće vakcinacija do 18 časova. Danas je veći broj građana. Negde su se organizovali, čini mi se, i po društvenim mrežama. Vidim da ima dosta mlađih ljudi i ono što je interesantno, ima dosta ovih kineskih državljana koji imaju prebivalište u našoj zemlji, to jest u gradu Novom Sadu. U toku današnjeg dana sa presekom do 14 časova bilo je ukupno 323 građana koji su se vakcinisali sa Sinopharmovom vakcinom i 30 građana koji su se vakcinisali sa AstraZeneca. Ja moram da pohvalim ovu inicijativu grada Novog Sada i našeg gradonačelnika gospodina Miloša Vučevića. Ovo je za svaku pohvalu, jer svaka vakcina nas dovodi do kolektivnog imuniteta.